Sanacija puta od Stare Pazove do Golubinaca, koja je počela u oktobru, u dužini od 12 km je završena. Ovaj putni pravac je od regionalnog značaja jer povezuje Golubince sa Starom Pazovom sa jedne strane i sa Putincima sa druge strane. Po prvi put je putni pravac kompletno rekonstruisan, pri čemu je izvršena izgradnja nove konstrukcije puta. Meštani Golubinaca, koji su proteklih nekoliko meseci imali dosta problema sa putovanjem do Pazove, oduševljeni su novom investicijom u selu. Zadovoljni smo, asfalt je kao pista. Do Pazove imate, stignemo za 7 minuta. Da, do februara. Drago nam je. Pre ovog puta, od tog tuti, kad ide iz Pazove, kamioni, to se čuje, znači ne možeš da spavaš od njih. Ovo ništa, brate, ovo... No, jeste, velika frekvencija vozila. Yes. Svaka vam čast kako ste ovo. Hvala. I kanali, i vodu, i Ćuprije, i put. Svaka. Samo da još vidi most kako će biti. Biće most, će biti. A čekamo, znaš da nam je dobro. Sve znam, svaka vam čast i znam koliko vam je bilo teško. I, ali evo do februara i... Ali ćete biti ono 7-8 minuta, kažem. Yes. A nije samo put, da vam kažem nešto. Da. Dobili smo i halu sportsku, yes. Obnovila se biblioteka, šlo se obnovio, penzioneri, da. Svašta se nešto radi. I sad na, ovo raspisujemo u januaru u ovu staru, što je bila hala, pretvaramo u Dom kulture. Vlada Republike Srbije izdvojila je više od 400 miliona dinara u rekonstrukciju puta Stara Pazova Golubinci Putinci, ističe prvi čovek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i kaže da su radovi na pomenutom putnom pravcu tekli paralelno sa radovima na izgradnji nadvožnjaka u sklopu rekonstrukcije brze pruge. U februaru očekujemo otvaranje, znači potpuni završetak nadvožnjaka, pošto znamo da do aprila tamo treba da krenu i vozovi. I ovaj, zaista sada sve to kad se poveže, cela priča, novi put, nadvožnjak, da će građani Golubinaca biti za 5 minuta, za 7-8 minuta u Staroj Pazovi, ali i na novoj železničkoj stanici, da će moći da putuju do, i do Mađarske, i da ne pričam do Novog Sada i Beograda, ali stanica će biti i za ove međunarodne vozove u Staroj Pazovi, što je isto jedan veliki doprinos, kažem, za kvalitet života. Rekonstrukcija putne infrastrukture u opštini Stara Pazova biće nastavljena i u 2022. godini projektom rekonstrukcije puta Krnješevci, Vojka, Nova Pazova, Stari Banovci, koji je i najduži putni pravac u opštini. U pitanju je 30 km puta i 950 miliona dinara opštinske investicije.